najava sportskog programa, sportskog dijela na Fejsu idući četvrtak, 14. decembra. Olimpijski komitet Bosne i Hercegovine bira najbolje. Zaista Olimpijski komitet Bosne i Hercegovine radi ogromne stvari, daje velik doprinos sportu, sportistima, ulaže u sport, ulaže u sportiste, ali nekako su i društveno posvećeni i pokušavaju da održe živim taj olimpijski duh u Bosni i Hercegovini. Najava za izbor sportiste godine 2023. u organizaciji Olimpijskog komiteta Bosne i Hercegovine, ekskluzivno prijenos samo na Fejs televiziji. Olimpijski komitet Bosne i Hercegovine tradicionalno organizuje izbor sportiste godine, kojim odaje priznanje najboljim BH sportistima, kolektivima i sportskim radnicima, čiji su rezultati i rad obilježili tekuću godinu. 12. po redu izbor sportiste godine u organizaciji Olimpijskog komiteta Bosne i Hercegovine. Direktan prijenos samo na Fejs televiziji, četvrtak, 14. decembar u 19:30. Budite uz Fejs i saznajte imena najboljih.